لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. السلام عليكم. Govorimo o namazu. Kod nas je uobičajen naziv namaz, iako je on perzijskog porijekla i nama je ovaj termin došao preko turskog jezika. Namaz jednostavno znači molitva. Arapski termin za namaz je salat, što znači veza. U svakom slučaju salat, značenje salata je mnogo potpunije nego značenje namaza, ali eto, mi ćemo upotrebljavati i jedan i drugi termin. Allah Dželešanu je propisao namaz kao dar. Dakle, prvo ga je poklonio poslaniku za vrijeme Mirađa, a onda ga je propisao nama i učinio farzom, jer mi ne znamo cijeniti i ne znamo raditi nešto ako to nama nije strogo naređeno, ako nam to nije farz učinjeno. Namaz je jedan od 5 islamskih šartova i uvijek se spominje u Kur'anu Kerimu, gotovo uvijek zajedno sa zekijatom. Što znači da od 5 islamskih šartova namaz i zekijat imaju prednost. Važniji su nekako od drugih, ako tako smijemo reći. Allah Dželešanu je poslanika svog voljenog pozvao na razgovor sebi u prijestolje za vrijeme Mirađa 9. godine po početku objave u Mekki, i za vrijeme tog gostovanja, za vrijeme tog zijareta, za vrijeme te počasti koju je Allah Dželešanu dao svom miljeniku, on mu je poklonio nešto što ne možemo usporediti ni sa čim na dunjalu. Naprimjer, kad odemo kod recimo vlasnika tvornice čokolada, on će nam najvjerovatnije zamotati koju čokoladu, neki slatkiš, da ponesemo sa sobom. Ako nas pekar pozove, on moguće da će nam zamotati frišak, lijep, ljep, kvalitetan, crni, multigrain, tako dalje. Dakle, Božji poslanik je otišao u zijaret Allahu Dželešanu i Allah Dželešanu ga je počastio namazom. Ako bismo otišli kod zlatara, ako bi nas zlatar pozvao, zlatar bi nas najvjerovatnije, ako nas je pozvao i ako želi da nas lijepo ugosti, on bi nas na kraju te posjete počastio nekim svojim darom, onim čime se on bavi, nekakav lančić, nekakav prste, nešto bi nam dao. Dakle, ako bismo, pošto na dunjalku nema ništa vrijednije od zlata, mi uspoređujemo, hajde to da usporedimo namaz sa zlatom. Dakle, svaki put kad klanjamo, mi se pozlatimo. E sad, to klanjanje može biti obavljeno pojedinačno, a može biti obavljeno u džematu. Božji poslanik je obećao da će namaz koji je zlato, kada se obavi u namazu, biti 27 puta čišće. Dakle, zlato je najčišće ono koje nazivaju 24-karatnim zlatom. A ovdje, ovo zlato koje je namaz, kad se obavi u džematu, postaje 27 puta bolje prema riječima Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je poslije Mirađa rekao salatu mirađul mu'mine, namaz je mirađ svakog mu'mina. Dakle, ako se mi potpuno
predamo na vazu onako kako treba, trebalo bi da doživimo sve ono što je Božji poslanik doživio ili približno tome na mirađu. Allah Dželešanu je u Kur'anu Kerimu rekao fedkuru ni edkurko, spominjite me i ja ću vas spomenuti. Sjetite me se, ja ću se vas sjetiti. Dakle, u množini. Ovim upućuje na značaj obavljanja zikra, namaza, u džematu. Obraća se u množini. Namaz je najbolja vrsta zikra, najbolja forma ibadeta, najbolje sjećanje na Allaha Dželešanu, iskazivanje poštovanja, pobožnosti prema Allahu Dželešanu. U namazu su sadržani svih pet islamskih šartova. Ni u jednom drugom ibadetu to nije, za nijedan drugi ibadet to ne možemo reći, nije to slučaj ni sa jednim drugim ibadetom, samo sa namazom. Dakle, u namazu je sadržan kelime i šehadet, jer ne možemo završiti, okončati naš namaz bez posljednjeg sjedenja na kojem učimo ettehijatu, a u ettehijatu imamo kelime i šehadet. Ešhedu en la ilaha illallah, wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Zatim, drugi islamski šart je sadržan jer samim klanjanjem mi, dakle, provodimo drugi islamski šart. Treći islamski šart je sadržan, to je, dakle, post. Mi za vrijeme namaza postimo, ne jedemo, ne pijemo, ne žvačemo. To bi nam pokvarilo namaz, dakle, ako ne bismo postili. Četvrti ima islamski šart je zekijat. Mi dajemo svoje vrijeme u ime Allaha Đelešanu, predajući se Allaha Đelešanu, mi ne želimo svoje vrijeme. Vrijeme je, kažu, novac. Za to vrijeme koje mi darujemo Allahu Đelešanu, vraćamo mu nazad vrijeme koje nam je on podario, mi smo mogli i možemo nešto uraditi i zaraditi. E, ono što bismo tada radili, zaradili, mi se toga odrećemo, dakle, na taj način dajemo zekijat. I peti islamski šart je hađ. Okrenuti smo, moramo biti okrenuti, to je jedan od preduvjeta za ispravan namaz, okrenuti smo prema kjabi, prema kibli, kao kad obavljamo hač. U namazu svaki koji obavlja namaz, on je u razgovor sa Allahom Dželešanu. I to Allah Dželešanu u svom hadisu, u svom govoru izričito naglašava i kaže: kad moj rob kaže Bismillahirrahmanirrahim, ja kažem moj rob me se sjeća. Kada kaže Elhamdulillahi Rabbil Alamin, ja kažem, Allah Dželešanu kaže, moj rob me hvali. Kada kaže Errahmanirrahim, Allah Dželešanu tada odgovori i kaže, moj rob me slavi. Maliki jeumiddin, poslije ovih riječi Allah Dželešanu kaže, moj rob me veliča. A onda prelazimo na prvo lice množine. Kako? Zašto? Vrlo interesantno. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Otkud sad na jedan put prvo lice množine? Ulema kaže da se Allah Dželešanu u tom trenutku spušta na naš nivo, da tako kažemo, pridružuje nam se sa svojim odgovorom, vrlo nas pomno sluša i to se zove ištirak, udruživanje, toliko, dakle, Allah Dželešanu nas u tom trenutku zavoli da se on spusti, da bude sa nama na naš nivo, i zato mi kažemo, dakle, mi sa Allahom izražavamo da samo Allaha obožavamo i da samo od njega pomoć tražimo. I tada kad to kažemo, Allah Dželešanu odgovori i kaže, ovo je između mene i moga roba. Za sve ostalo što slijedi u Fatihi, a bez Fatihe namaz nije ispravan, sve što slijedi je doba, ihdina siratal mustakim, uputi nas na pravi put,
Sirat alledine namte alehim, vajnul magdubi alehi valadalin, na put onih kojima se dao svoje blagodati, ovim se moli Allah Đelešanu da nas udruži sa onim kojima je dao svoje blagodati, da nam oni budu oni s kojima ćemo se družiti, da nam oni budu prijatelji, prijatelji i poznanici, da sa njima trošimo svoje vrijeme, a ne sa onim koji, na koje si se rasrdio i koji su zalutali. Amin. Poslije ovoga Allah Đelešanu kaže ovo je za moga roba. Dakle, nema nikakve sumnje da Allah Đelešanu neće ovakav jedan namaz i fatihu u namazu primiti. Na rukju se nastavlja razgovor sa Allahom Đelešanu. Na rukju, dakle, najprije smo stajali, sve u prirodi slavi Allaha Đelešanu, nešto u prirodi slavi Allaha Đelešanu u stojećem položaju, uspravnom položaju, vertikalnom položaju, kao što je drveće. A ima i nekih bića koje Allah Đelešanu stvorio, koja slavi Allaha Đelešanu pola horizontalnoj, pola u vertikalnoj poziciji. To je pozicija rukjua. Tada mi izgovaramo Subhane Rabbijel Azim. Neka je slavljen moj Allah uzvišeni. I onda poslije toga imam kaže Semi Allahu limen hamide. Čuo je Allah onoga koga hvali. Dakle, nastavlja se razgovor, imam naglašava, čuje Allah ono koga hvali, čuje svakog ono koji je rekao Subhane Rabbijel Azim, a onda kad se ispravimo ponovno na kijam, meleci i svi mi i svi ostali koji prate imama u namazu kažu Rabbena lekel ham. Zatim idemo na seđdu, seđda je najdublji izraz poštovanja i poniznosti pred Allahom Đelešanu. Tada izgovaramo riječi Subhane Rabbijel Ala, što znači neka je slavljen moj gospodar uzvišeni. Dakle, ja sam tako nisko pred Allahom, tako sam ponizan, ne može se dalje nosom. Dakle, spustili smo i nos i čelo na zemlju. Nakon svega sjedimo. Zašto se u sjedećem položaju uči etehijatu? A to je razgovor koji je Allah Đelešanu obavio sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Mi svaki put kad klanjamo i na sjedenju učimo, ponavljamo, podsjećamo se na ovaj razgovor. Zašto se ovaj razgovor obavlja u sjedećem položaju? To je zbog toga što kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao, on je došao na kijamu, došao je stojeći. Pa je molio Allaha Đelešanu, kucao na njegova vrata milosti, onda mu je Allah Đelešanu otvorio i rekao, Bujru, sjedi da razgovaram. I zato je u sjedećem položaju ovaj razgovor tekao Ettehijatu lillahi vassalavatu vattajibatu. Džamija je zamjena za gledanje, za boravak u džennetu. A na sećdi Božji poslanik je rekao da se on tada, da se tada njegovo oko smiri. Šta je njegovo oko na sećdi vidjelo? Allah najbolje zna, ali i mi bismo trebali nešto da vidimo na sećdi. Molim Allaha Đelešanu da nam otvori srce da razumijemo šta je namaz, koje je to zlato, kakav smo mi to poklon dobili, da to shvatimo. Jer za sve naše nedaće, za sve ono što ne radimo, a što je dobro za nas, krivo je neznanje. Assalamu alaikum.